Nakon humorističkog serijala Nedjeljni, koji je za kratko vrijeme osvojio srca Hercegovaca, mladi kreativci iz Gacka krenuli su u potpuno nov projekat. Iz studija produkcijske kuće Modex izašla su 4 kratkometražna filma. U fokusu priče ovih 7 mladih ljudi je upravo položaj njihovih vršnjaka, te njihova želja da nešto postignu, bez obzira na društvene stege i okvire. Cilj je da onako probudimo mlade, koji su kod nas u Gacku, evo gledajući, veoma ambiciozni, kad ih mi smo skupili tu jednu odabranu ekipicu. Filmovi se baziraju na položaj mladih u društvu, kako to danas svijet utiče na mlade, kako sputava u tim planovima koji oni žele da ostvare. Pred tremijskom publikom našla su se 4 ostvarenja. Svijet bez telefona, Niti i Beskraj, a premijerno je predstavljen i film Ustanak. Moj konkretni dio je da glumim. To je to u većini slučaja. Mi skupimo naravno svi zajedno u prostoru jednu na kafu ili nešto tako, mi izdogovorimo šta kako, koje su scene, koje šta će da bude, ali ja sam u većini tu samo da bi glumio. Sa filmom Beskraj konkurisali su na Filmski festival u Beogradu koji će se održati u martu mjesecu. U našu ekipu je dobrodošla svaka kreativna osoba. Znači, evo, ovim putem svaka kreativna osoba može da nas kontaktira. Mi ćemo biti otvoreni za svaku saradnju. Veče kratkometražnog filma organizovalo je Udruženje građana Sunčana Kapija u saradnji sa Kulturnim centrom Trebinje.